Vreme je za vikend kupovinu. U okviru vikend akcije u vašem Europromu u četvrtak, petak, subotu i nedelju od 20. do 23. juna za vas izdvajamo. Paradajz 1 kg 99,90, 23% sniženo. Pileći batak i karabatak Rimfus Cekin 1 kg 319,90, 24% sniženo. Čokolada Milka mlečna 270 grama 359,90, 10% sniženo. Odloženo plaćanje čekovima građana je do 1. oktobra 2024. godine. Europrom, vaš ljubičasti komšija.